أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da je govorio o bici Jamama koja se desila u vrijeme hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu. Detalji u vezi ove borbe su sljedeći. Jamama je grad u Jemenu i to je bio vrlo poznat grad. Sad to na današnjici pripada Saudijskoj Arabiji i to je bila vrlo plodna zemlja i da je to bio jedan od najljepših gradova i velike, znači, bašče hurmi su bile tu. Benu Hanifa pleme je tu boravilo tad i oni su bili vrlo spretni u ratovanju. U časnom Kur'anu ajet stoji da vi ćete biti pozvati da se borite protiv ljudi koji su vrlo moćni i borit ćete se protiv njih dok se oni ne predaju. U Tafsiru Kurtabi je zapisano da ti moćni ljudi su ljudi koji su pripadali Perziji i Rimu. Ibn Džubir kaže ovo se smatra na ljude iz plemena Havazin i Sakif Zuhri i Mukatel kažu da je to u vezi plemena Benu Hanifa koji su boravili u Jamami i oni su bili pripadnici Muselma i tu je zabilježeno da ashabi su rekli mi smo učili ovaj ajet, ali nismo znali ko su ti moćni ljudi. Do tada dok nas Ebu Bekr radijallahu anhu nije pozvao da se borimo protiv Benu Hanifa i shvatili smo da je to znači to pleme. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u 7. hidžretskoj poslao pisma mnogim kraljevima da im da poruku islama, ili u 6. hidžretskoj prema nekim hadisima, i jedno to pismo je otišlo kralju koji je boravio u Jamama. Houza bin Ali se zvao i znači ljudima u Jamami. U ovom pismu taj kralj i njegovi ljudi su bili pozvati da prihvate islam. U 9. hidžretskoj kad su mnoge delegacije došle širom Arabije, došla je i delegacija od ovog plemena. Muđab bin Marara je bio u toj delegaciji i poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dodijelio neku zemlju koju je on tražio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Rađal bin Unfova je bio također u toj delegaciji i Muselma bin Kazab. Prema Ibn Hišamu se prenosi da je se on zvao Muselma bin Sumama i nadimak mu je bio Ebu Sumama. Oni su boravili u Ramla bint Halid kući dok ta delegacija od Benu Hanifa dok su bili u Medini.
Ona je bila ensarinka i znači kada su mnoge delegacije dolazile da prihvate islam od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi uvijek ih slao u različite kuće da bi ih oni smjestili. I tada oni su boravili u Ramla bint Haris kući i ona je bila žena iz Benu Nadjar, imala je veliku kuću. I kada su ovi ljudi došli da vide poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Musalma nije došao s njima. Oni su ga ostavili kao da on čuva njihove stvari koje su donijeli sa sobom. I kada su prihvatili islam, onda su spomenuli Musalmu i rekli su: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, jedan od naših ljudi je ostao uz naše stvari i on znači čuva naše stvari. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da i Musalma dobije iste poklone koje je davao drugim koji su došli iz njegove grupe. I onda je također rekao da Muselmin znači status nije drugačiji od njihovih zato što je on na dužnosti čuva vaše stvari. I onda ova delegacija je znači otišla od poslanika i ponijeli su te poklone koje je poslanik poslao Muselme. Iz ovog hadisa možemo da vidimo da cijela ta delegacija se sastala sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem iz Benu Hanifa osim Muselma. Također nalazimo u drugim hadisima da je Muselma zaista i on se sastao s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I u ovim hadisima nalazimo da znači je Muselma se sastao s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem ili da se sastao na nekoj drugoj prilici. U svakom slučaju nam ovi hadisi pokazuju da kada je ova delegacija iz njegovog plemena došla, da je i Muselma bio s njima. Ovi su ljudi znači doveli Muselmu. Muselma je imao dosta na sebi odjeće. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je držao granu od hurme drveta. I Muselma je pričao s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i tražio je imao je neke zahtjeve od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao da ako ti tražiš i ovu granu iz moje ruke, ja tebi ne bi dao. Ovaj hadis u Buhariju nam pokazuje da Muselma nije došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, već da je poslanik tad došao i kod njega gdje je on boravio. U jednom hadisu se prenosi da mi smo čuli da je Muselma došao u Medinu i da je boravio u kući Harisove kćerke. Znači kćerka od Harisa bin Kreza je bila njegova supruga. Ona je bila majka od Abdullaha bin Amira. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao da se sastane, da ga posjeti sa Hazreti Sabitom bin Kejsom, koji je bio poznat kao hatib od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nosio kao neki štap ili prut u ruci. Sjeo je pored Muselme i razgovarali su. I da je Muselma rekao kao mi nećemo se miješati između tebe i te stvari i kao to nam daj kad ti kao umreš. U drugim riječima da je on smatrao tad kad je to govorio u vezi poslanstva i kao da on treba da dobije poslanstvo poslije kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem premine. Ovo je bilo kao njegov kao glavni zahtjev od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao da me upitaš da ti dam ovaj štap i ni ovo ti ne bi dao. I ja vjerujem da si ista osoba koju sam ja sanjao. Ovo je Sabit bin Kejs koji će ti odgovoriti znači u moje ime. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao. Slično u drugom hadisu koji prenosi Hazreti Ibn Abbas kaže da je Muselma bin Kazab došao u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao ako me Muhammed učini njegovim nasljednikom
ja ću biti njegov sljedbenik. Ovo nam znači objašnjava prvi hadis koji sam naveo, da je Musalma došao sa svojim narodom i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao kod njega, s njim je bio Hazreti Sabit bin Kejs bin Šamas i da mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tad rekao da tražiš ovaj štap u mojoj ruci, ne bi ti ga dao i ti ćeš da jednostavno, ako ne prihvati islam ili poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da jednostavno će da nađe svoju tu sudbinu koju je Allah za njega propisao kao njegovo uništenje. I poslanik mu je rekao, ja mislim da si ti ista ta osoba o kojoj sam ja sanjao mnogo. I da je rekao, ovo je Sabit i on će ti kao razgovarati s tobom u moje ime. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad otišao i ovaj hadis je iz Buharija. Hazreti Ibn Abbas kaže, pitao sam šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u vezi te osobe koju je on sanjao. On kaže, Ebu Hurajra radijallahu anhu mi je rekao da mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da jednom sam spavao i sanjao da sam imao 2 narukvice u svojoj ruki i bio sam zabrinut zbog toga. I onda u snu sam dobio objavu da trebam da puhnem preko njih i one su odletile. I ovo sam protumačio da će biti 2 lažova poslije mene i koji će nestati. Prenosilac kaže da je to bio Ansi koji je bio ubijen i drugi je bio Musalma. I ovo je hadis iz Buharije. Prema ovim hadisima možemo vidjeti da je Musalma došao više nego jedan put u Medinu. Prvi put kada je njegov karavan ga ostavio iza da čuva njihove stvari. Drugi put kada je došao da se sretne s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i tražio da on bude poslanikov sallallahu alejhi ve sellem nasljednik. U Fathul Bari komentar Buharija, jedan od komentara, i piše da je vrlo moguće da je Musalma došao 2 puta u Medinu. Prvi put kada su poglavice iz Benu Hanifa dolazile, drugim riječima on u to vrijeme nije bio poglavica u plemenu, da je neko drugi bio vođa tog plemena i da zbog toga on je ostao iza i čuvao njihove stvari. A drugi put kada je on imao neke svoje te sljedbenike i kada je razgovarao s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, opet neki možemo isto da protumačimo da je jednostavno bio arogantan i da je samo ostao kao s razlogom da čuva te stvari, nije želio da se sastane s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Kako god, zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se prema svima obhodio prijateljski, onda pokazao mu je tad poštovanje. Onda također u drugom hadisu nalazimo da je došao sa velikom grupom, 70 ljudi je bilo tad. I ovo je jedan od dokaza da je došao više nego jedan put u Medinu. Kada se ovaj njihov konvoj vratio u Jemamu, tada je Musalma se počeo da tvrdi da je i on poslanik i rekao je da on ima dobio je dio poslanstva od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao je, kad ste me spomenuli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, zar on nije rekao da moj status nije manji od vašeg? I rekao je, ovo je kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao zbog toga, kao zato što je poslanik bio svjestan da je i Musalma kao poslanik i da on ima sad misiju. I onda je počeo da izmišlja objave i vadi neke objave iz časnog Kur'ana, ali kao okretao je na laž. Izmišljao je da i on prima objave i također im je rekao da ne moraju da klanjaju namaz. Izmislio je svoj šerijat i on je također rekao da u stvari ukinuo je
2 namaza, sabah i jaciju. Također je dozvolio da se može raditi blud i konzumirati alkohol. Uz ovo je također tvrdio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem također poslanik i ovo pleme Benu Hanifa su prihvatili ove njegove uvjete. Veza sa Ređal bin Unfuva je također ojačalo Muselmino stanje ili znači utjecaj na druge ljude. Prvo je govorio da šerijat je donio to i to kao stvari, otklonio je da bi ljudima bilo lakše i da je to kao njemu Allah objavio, ali također je tvrdio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Tako da oni koji su bili znači novi muslimani ne bi se osjetili da on njih udaljava kao od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je sve radio na vrlo stručan licemjerski način. I znači također veza sa Ređal bin Unfova koji je bio također iz Jamame mu je pomoglo da bude uspješan u zavođenju ljudi. I ovaj čovjek je bio u Medini i naučio je Kur'an i znači vjeru. Kada je Muselma postao znači otpadnik islama i tvrdio poslanstvo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao ovog čovjeka nazad da bude njihov učitelj. Kako god, on je bio znači gori od Muselme. I kada je vidio da mnogi prihvataju Muselmu i on im se pridružio. On je bio poslan znači za reformaciju ljudi i da ne idu na ovu stranputicu, ali umjesto toga on se pridružio Muselmi i tvrdio je da je Muselma poslanik. Onda također je dao kao poruku ljudima da je poslao poslanik sallallahu alejhi ve sellem tu poruku njima da je kao Muselma poslanik ili da je Muselma kao ima dio poslanstva od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ovo je proširio svukuda ovu laž. I zato što su ljudi znali da on zna časni Kur'an, ljudi su mu povjerovali. I kad ovakva osoba tvrdi da je Muselma ispravan, onda ljudi jednostavno kao nisu imali razloga da mu ne vjeruju. I znači ti ljudi su dolazili u velikim brojevima i davali kao zakletvu Muselme. Muselma je također napisao pismo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Tekst tog pisma glasi: od Muselme, Allahovog kao poslanika, Muhammedu, Allahovom poslaniku. Tako je bilo označeno pismo. Polovina zemlje kao pripada meni, a druga polovina je Kurejšijama. Poslije ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je napisao njemu pismo, započeo je u ime Allaha milostivog samilosnog, od Muhameda, Allahovog poslanika. Ovo pismo je za Muselimu, velikog lažova. Zaista sva zemlja pripada Allahu i on je daje među onim svojim izabranim slugama kome on to želi. Nagrada je samo za one koji su bogobojazni. Neka je Allahov mir na one koji slijede uputu. U jednom hadisu se spominje da je Hazreti Habib bin Zaid Ensarija odnio pismo časnog poslanika Muselme. Kad je donio ovo pismo, Muselma ga je upitao: da li ti svjedočiš da je Muhammed Allahov poslanik? On je posvjedočio da svjedoči. Onda ga Muselma upitao: da li ti svjedočiš da sam ja poslanik od Allaha? On mu je odgovorio: ja sam gluh i ne mogu da čujem. Muselma je nastavio da ga pita ovo pitanje mnogo puta. Svaki put Hazreti Habib mu odgovorio na isti način. Muselma je želio od njega da on potvrdi da je i Muselma poslanik. Kad ne bi dobio odgovor, on bi osjecao
dio njegovog tijela. Znači mučio ga je da bi on posvjedočio. Hazreti Habib je znači ostao istrajan i bio je isječen u komade. I Hazreti Habib je postao šehid. I onda je Musalma tad počeo da znači diže svoju zastavu i nije samo da je on tvrdio poslanstvo, da je on poslanik, nego je on znači postao brutalan zločinac prema onima koji ga nisu prihvatili kao poslanika. I onda je smijenio guvernera kojeg je poslao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Sumama bin Asal Hazreti je bio taj guverner. A kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, Hazreti Abu Bekr je poslao razne ekspedicije za ove koji su se oturili od vjere. Hazreti Ikrima je bio komandant armije koja je išla protiv Muselme i Šurahbil bin Hasana je također bio poslan kao pomoć ovoj prvoj armiji. Hazreti Ebu Bekr je naredio Hazreti Ikrima da se ne bori protiv Muselme dok Hazreti Šurahbil ne stigne sa svojom armijom. Kako god, Hazreti Ikrima je brzo to nekako reagovao i napao i je prije nego što je došla vojska od Hazreti Šurahbil. On je želio da bude znači pobjednik, a kako god naišao je na poteškoće i bio je pobjeđen jer armija od Muselme je bila dosta veća od njegove. Kada je Hazreti Šurahbil saznao vezi ovoga, zaustavio se na putu i poslao je pismo Hazreti Ebu Bekru u vezi ovoga. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je poslao pismo Hazreti Ikrima i rekao: ne želim da te vidim i nemoj dolaziti da mene vidiš. Jer je znači nije poslušao njegovu naredbu. I rekao mu je da se ne vraća nazad jer ljudi će jednostavno da izgube tu hrabrost. I treba da ode prema Hazreti Huzeifa i da se udruži s njima i da se bori protiv tih ljudi u Omanu i Mahri. A prema drugom hadisu Ebu Bekrova radijallahu anhu pisma je glasilo: ti ne posjeduješ kao kvalitete uspješnog vođe, a u isto vrijeme ne želiš da ih naučiš. Drugim riječima, da nije bio dobar kao u borbi, niti je znači bio spretan koliko se smatrao da jeste. I također nije želio da nauči. Ti si vidio kako ja se odnosim prema tebi kad dođeš kod mene, zašto onda nisi čekao for Šurahbil i zašto se nisi udružio s njim i borio se. Idi u Huzeifu i budi pomoćnik tamo. Znači nisi poslušao naređenje halife vremena. Smatraš se da si ti kao gospodar, ali ne želiš da učiš. I nemoj dolaziti kod mene i kad se sretnemo onda ću odlučiti kako da se prema tebi ili kako da u vezi ovoga, šta će da odluči u vezi ovog njegove neposlušnosti, ali rekao mi je da ide u Huzeifu. Ako ne trebaju tvoju pomoć, onda idi u Jemen i pomozi toj drugoj armiji. Ebu Bekr radijallahu anhu je naredio Šurahbilu da ostane u tom mjestu gdje se zaustavio dok ne dobije njegove upute. I prije nego što će poslati Halida bin Velida u Jemamu, napisao je pismo Šurahbilu. Hazreti Ebu Bekr je napisao pismo da kada Halid dođe do njega i kad mu pomogne, onda poslije toga da krene prema Kuzaha i da se pridruži Amaru bin Alasu i da se bore protiv pobunjenika u Kuzaha. I nisu ovi pobunjenici bili samo ovi ljudi nisu samo bili kao da su ostavili islam, ali su bili pobunjenici.
isto kao što je Hazreti Ikrema postupio i Hazreti Šrahabil je na brz način reagovao i počeo se boriti protiv Musalme prije nego što je Hazreti Halid stigao. I ovo je bilo totalno drugačije nego što je Hazreti Abu Bekr naredio i on je također bio izgubio. Hazreti Halid bin Velid je bio vrlo nezadovoljan ovim. Onda je Hazreti Abu Bekr poslao armiju pod komandom Salida da pomogne Hazreti Halidu radijallahu anhu, njegovoj toj armiji. Znači, poslao je Halida bin Velida prema Muselmi, ali također još jedna armija koju su bili muhadžiri i ensarije krenuli kao ispomoć. Sabit bin Kejs je bio vođa ensarija, a Ebu Huzeifa, Zaid bin Katab su bili vođe muhadžira i također je postavio isto vođe za svako pleme prisutno u armiji. Hazreti Halid je čekao u Muta mjestu ovu armiju da dođe i kada su svi došli gdje je Hazreti Halid bio, onda je tek krenuo prema Jemami. Benu Hanifa je bila, imali su mnogo ljudi, 40.000 je bilo prisutno i znači oni su svi bili iz Jamame i uz Muselmu. Prema nekom drugom hadisu se prenosi da je bilo ih 100.000 ili možda i više. A muslimana je bilo malo više od 10.000. Prije nego što je glavna borba bila započeta, Osmani su zarobili jednog od poglavica iz Benu Hanifa, Muđa bin Morara, koji je bio jedan od poglavica Benu Hanifa. Oni njegovi ti ljudi iz bataljona su bili zarobljeni, Osmani su ih zarobili. Hazreti Halid je ubio njegove ljude, poubijao ih je, ali je njega ostavio živog, jer on je imao veliki utjecaj i poštovanje od ljudi iz Benu Hanifa. Kad je Hazreti Halid došao u mjesto Aris, poslao je 200 konjanika da idu i istraže to mjesto. Tada su uhapsili Muđa bin Harara Hanefi i 23 ljudi iz njegovog plemena. Oni su krenuli s njim da traže neku osobu iz Benu Numeir i oni nisu znali da je tad Halid bin Velid radijallahu anhu već bio tu došao u njihovo mjesto i kad su im muslimani zastreli, rekli ko ste vi, oni su rekli da su iz Benu Hanifa plemena. Muslimani su tad mislili da je ovo Muselma poslao kao pregovorače i oni su njih odveli kod Hazreti Halida radijallahu anhu i kada je Hazreti Halid ugledao i on je mislio da su oni došli na taj pregovor i rekao je o ljudi iz Benu Hanifa, šta vi mislite u vezi Muselma? Oni su posvjedočili da je on Allahov poslanik i onda je upitao i Hazreti Halid je upitao i Muđa šta on misli. On je rekao, tako Boga, ja sam samo otišao da tražim osobu iz Benu Numeira. Ta osoba je ubila nekoga iz našeg plemena i ja nisam kao bliži prijatelj ili suradnik od Muselma. Da li je to bio razlog ili je to rekao zbog toga što je bio kao što ga je bilo strah? On je rekao, ja sam došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ja sam prihvatio islam i ja sam i dalje iz te vjere. Ostali ljudi su svi bili poubijani i onda jedan iz te grupe je rekao, Halid, ako želiš onda ostavi ovog Muđa živog jer će on biti ti od pomoći u ratu i kada mir budeš uspostavljao. Muđa je bio znači vođa i ostavljen je živ. Halid bin Velid radijallahu anhu je znači ostavio i ovoga Salma živog koji je ovo iz te grupe koji je ovo mu preporučio da uradi. Naredio da oni budu znači stavljeni u
kao okove metalne i kad bi god pozvao ovog muđa, on bi uvijek ostao svezan u oklope i tako bi razgovarali. Muđa je mislio da će ga Halid radijallahu anhu ubiti. Dok su razgovarali, on mu je rekao: o Ibn Mugira, ovo je bio jedan od nadimaka ili titula Hazreti Halida radijallahu anhu, ja sam musliman, tako mi Boga, ja nisam odbacio vjeru. Ja sam bio ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i primio islam. Ja nisam krenuo da se borim protiv tebe. I spomenuo je ovo da je tražio nekoga iz Numir plemena. Hazreti Halid je rekao: ja toliko je blizu u odluci da li da te ubijem ili da kao te držim zatvorenika. Ali kao Allah će pokazati znači odluku kada bude borba između nas. I onda supruga Hazreti Halida bin Velida je znači bila zadužena za nadgledanje i naredio je da se dobro brine za njega. Muđa je mislio da Halid će ga držati kao zatvorenika, tako da on mu može davati informacije u vezi neprijatelja. Onda mu je rekao: da li si ti svjestan da sam ja bio ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prihvatio islam? I ovo bi često ponavljao Halidu bin Velidu radijallahu anhu i kaže: ja sam se onda vratio svom narodu posle susreta s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, kao dan danas sam u istom stanju, to je vjeri. Kako god šta se je desilo posle dokazuje da je on govorio laži. Poslije ovoga Hazreti Halid je krenuo prema Jamami. Kad je Muselma čuo da je Halid stigao, krenuo je sa ljudima Benu Hanifa prema njemu i u Akraba se znači kampovao. To je blizu Jamame, prelijepo mjesto. Halid se pobrinuo radijallahu anhu za sve, znači u armiji poredao je na sa najboljom strategijom i bio je znači spreman i da neprijatelji iznenada ga napadnu. I jedan od kvaliteta Hazreti Halida radijallahu anhu koji je spomenut jeste da nikada ne bi spavao. Govorio bi drugima da znači odu da se odmore, ali bi cijelu noć provodio u znači pripremama i nikakve informacije u vezi neprijatelja mu ne bi promakle. I sada je bilo vrijeme da znači se pripremi za napad. Nosioc zastave u ovoj bitki je bio Abdullah bin Hafs bin Ganem. Poslije je Hazret Salim isto oslobođeni rob Ebu Huzeifa, nisam sigurna. Hazreti Halid je podijelio armiju na 5 bataljona. Halid Magzumi je bio na samom frontu. Ebu Huzeifa je bio na desnoj strani. Hazreti Suđa je bio na lijevoj strani. Sad bin Hatab je bio u sredini. Usama bin Zaid je bio pozadi. I tu je znači pozadnje su bile sve kamile i također žene su tu bile kao pozadina armije. A armija od Muselme je također bila spremna za borbu. Šurahbil, sin od Muselme, je rekao svom plemenu: o Benu Hanifa, danas je dan kada mi pokažemo našu čast. Ako izgubite, onda će vaše žene biti zarobljene. I kao pokažite svoju čast i budite hrabri i zaštite svoje žene. Borba je bila vrlo intenzivna. Muslimani nikada nisu prošli kroz ovakvu borbu. Muslimani su se povukli. Ljudi iz Benu Hanifa su došli da oslobode Muđab i krenuli su prema šatoru Hazreti Halida. Halid tad radijallahu anhu nije bio tu i tako stigli su i spasili su Muđa. Njega je znači čuvala žena od Hazreti Halida radijallahu anhu i oni su htjeli da ubiju suprugu od Hazreti Halida, kako god taj Muđa ih je zaustavio i rekao da joj on daje zaštitu i on im je rekao: napadnite muškarce.
S jedne strane je tvrdio da je musliman, s druge da napadnu muslimane. Iako su se muslimani povlačili, a Halidova radijallahu anhu hrabrost je znači bila jača, ni u jednoj sekundi nije pomislio da će on da izgubi tu borbu. Rekao je svojoj armiji: o muslimani, raširite se. To jeste da svako pleme posebno se bori. I borite se na ovaj način da svi mogu da vide koje je pleme zaista najhrabrije se borilo protiv neprijatelja. I znači ovo je bilo da naredba da muslimani se bore ispod znači zastave svog plemena. Ovo naređenje Hazreti Halida radijallahu anhu je jednostavno pojačalo žar da jedni drugima dokažu ko je hrabriji. Prenosi se da je Hazreti Sabit bin Kejs rekao: o muslimani, postali ste previše kao opušteni i u komfortu, i to je loša stvar. I muslimani su tad jedni drugima povećavali tu žar i rekli su: o ljudi sure El-Bekare. Hazreti Sabit bin Kejs se ukopao u zemlju. On je nosio zastavu Ensarija i onda se namazao kahutom. To je bilo koji god želio da pokaže tu hrabrost, na taj način bi pokazivao. I to jeste, pokazali bi ljudima kad bi se zakopali u zemlju da su spremni za ono što će biti. Znači, inače poslije smrti ljudi vas ukopaju u zemlju. Znači, spremni su da daju svoje živote. Hanut je miris koji se inače kad se opere tijelo pospije po umrlom tijelu prije nego što se ukopa. I ovom hadisu nam pokazuje da on bio spreman i ostao je tako odlučan dok nije postao šehid. Ako Bog da ima još detalja u vezi ovoga, i spomenut ću ih u budućnosti. A sada ću da spomenem neke džematlije koji su preminuli. Abdul Salam sahib je prvi šehid. On je poginuo nedavno. On je bio sin od Munevera Ahmed sahiba. 17. maja je ubijen u 35. godini na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Oponent Ahmedijata ga je napao i zbog ga je. Prema izvještaju, Abdul Salam sahib je otišao da uradi neki posao sa dvoje svoje mlade djece. Kamer Islam je imao 6 godina, a Badar Islam 4,5 godine. On je pozvat napolje da popravi vodu. Izgleda da je ovo bio dio tog plana za njegovo ubistvo i neprijatelji su ga napali s leđa. Osoba koja se zvala Mulazim Hussein ga je napao. Ovo je se desilo na večer. I Abdusalam sahib je preminuo tu ispred svoje dvoje djece. Prvo ga je probao kroz njegov bubreg i onda je počeo da ga proba u stomak i onda ga je probao u srce. Ovo se sve desilo ispred njegove djece i onda je ovaj napadač pobjegao. Ovaj ubica koji želi da uđe u džennet tako što će ubiti Ahmedi muslimane je također pohađao medresu u tom mjestu. Dva dana prije je dobio diplomu hafiza. Na toj ceremoniji tih koji su dobili diplome hafiza, njihov učenjak je rekao da oni svi trebaju da izvršavaju djela protiv Ahmedijata. On ih je znači nahuškao na ovo i znači dao im je hrabrost da poduzmu neke ove stvari u svoje ruke i na način na koji oni govore ljudima da će postići džennet, ne samo da za sebe znači vode put u džehennem, ali i oni guraju i druge prema džehennemu. Ahmedijat je došao u njegovu porodicu preko njegovog pradjeda, Hazreti Abu Bakš sahib, i njegov pradjed je bio ashab obećanog Mesija alejhi selama. Njegov djed Muhammed Sidik sahib je znači rođen u Ahmedijatu. Završio osnovno obrazovanje i posle toga se bavio obradom zemlje,
On je također bio vakfenal. Njegova majka kaže da kad bi mu govorila da njegova dvojica braće su misionari, a on nije postao misionar, on bi rekao pa ja pomažem na ovakav način i nadam se da će Allah to primiti od mene. I ovo je bilo zato što je on, znači kroz njegov rad na obradi zemlje, cijela porodica se hranila od toga, znači financijski se brinuo za sve. On je tada služio je kao kaid Hudamul Ahmedija u svom mjestu i također je bio dio El Vasijeta, on je Musi, bio je vrlo dobroćudna osoba. Kogod bi ga znači upoznao, jednostavno bi postajao vrlo blizak s njim. I neahmedi muslimani su rekli da je ovo velika nepravda. Ali kako god niko od njih ne smije ili nema hrabrosti da govori u vezi ovih terorista. Znači moral i ljudstvo je totalno u Pakistanu se smanjilo. Njegova braća i rodbina su napisali da je on imao ogromnu ljubav prema hilafetu. On je pomagao siromašnima i nije obraćao pažnju da li su to bili Ahmedi ili ne Ahmedi. I to bi radio na vrlo tajan način. Gostoprinstvo je bilo veliki karakter njegov i gostoprinstvo džematskih, znači ljudi koji bi dolazili iz centra je bilo na velikom nivou. Njegova rodbina je napisala da je on jedan mladi čovjek bio koji je bio vrlo hrabar. U prošlosti 2 puta je bio znači target na Bajram, ali Allah ga je tad sačuvao. Ovo je što je bilo propisano za njega sada. Master Never Ahmed Sahib je njegov otac, Šemšad Kevser Sahiba je njegova majka, Ferzana Erem Sahiba je njegova supruga i također za sebe ostavlja 3 djece. Kamer Ahmed Sahib, dijete koje ima 6 godina, Badr Islam 4,5 godine i kćerka Seher koja ima 1 godinu i 6 mjeseci. Za sebe također ostavlja 4 braće i 2 braće koji su misionari. Jedan mu je brat u Londonu, a jedan živi u Rabbi. Također iza sebe ostavlja 3 sestre. Jedna živi ovdje u Velikoj Britaniji, jedna živi u Kuvajtu, a 3. sestra je također u Londonu. Da uzvišeni Allah uzdigne status ovog šehida i podari mu veliki stepen u džennetu. Da Allah sačuva i zaštiti ovu nedužnu djecu, suprugu, roditelje i sve, znači svu porodicu ovog šehida. On je znači ubijen ispred svoje nedužne djece. Kakvo će njihovo stanje biti, jedino Allah zna. Njegov stari sin koji je bio tu svjedok, kažu da trenutno ne govori. Jedino Allah može podariti njima sabor i smiraj. Da uzvišeni Allah sačuva ovu djecu i kazni ove neprijatelje za ovaj zločin. Druga dženaza je Zulfikar Ahmed. On je sin od šejh Sejdullah Sahib iz Faisalabad. Preminuo je u 36. godini. Srce mu je otkazalo. To se desilo u hotelu. On je bio u posjeti Azerbejdžanu. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Hazreti šejh Rahmetullah Sahib, njegov pradjed, znači kroz njega je došao Ahmedijat u njegovu porodicu, koji je također bio ashab obećanog Mesije alejhi salama, i njegov pradjed je također bio ashab obećanog Mesije alejhi salama. Njegov pradjed je imao blizu prodavnicu Mubarek džamije i neko se žalio Hazreti Halifatul Mesih prvom da kao prodavnica ne bi trebala da bude tako blizu uz džamiju. Hazreti Halifatul Mesih je ovo spomenuo obećanom Mesiji alejhi salamu. On je rekao ovo su ljudi ashabi sufa i Allah je uvijek dao znači ugođaj ili olakšanje ovim ashabi sufa u svakom smislu i povećao je njihovo potomstvo.
U 2005. je magistrirao, ova preminula osoba, i onda je poslije toga se bavio svojim porodičnim, znači, biznisom. Iako je bio vrlo uspješan što se tiče ovog svjetskog života, ali je bio toliko jednostavna osoba. Znači, ponašao se prema svima vrlo s poštovanjem. Prema svima se ponašao kao da su to njegovi prijatelji i braća. Ponašao se predobro prema svojim radnicima. Bio je, znači, na frontu što se tiče davanja dobrovoljnih, znači, davanja i financijskog žrtvovanja. Davao bi u bolnice također. Davao bi, znači, sve što je bilo moguće da se da u džematu, i financijskom sekretaru bi često on posjećivao ga da naplati njegovo, znači, čende. I uvijek bi govorio da bude informisan u vezi donacija. On je također učestvovao kroz Humanity First organizaciju, također je učestvovao u mnogim sklapanjima brakova na financijski način za siromašne. Uvijek bi pokušavao nešto korisno da nauči i da to postane dio njegovog života. Posebno u mjesecu Ramazanu bi, znači, služio druge. Također je u Belizu on i njegovi roditelji napravili džamiju. To je bio vrlo važan projekat i prelijepa džamija izgrađena tu. Hvala Allahu dželešanuhu. U vezi njega je zapisano da šta bi god radio, zaustavio bi se da bi klanjao svoje namaze, redovno bi učio Kur'an. Također, kada je bilo, nije moglo se ići u džamije da se klanja u džematu, on bi to kod kuće svoje radio sa porodicom. Jednom je boravio u Maleziji, kada je policija došla da uhapsi članove džemata u Maleziji, i on je tad bio također pritvoren. I znači, imao je čast da bude pritvorenik Ahmedijata. Iza sebe ostavlja suprugu, 2 djece i roditelje, 5 braće i sestru. Njegova majka je Sadr leđina u Feslabadu. Da Allah dželešanu podari svima sabor. Dr. Hamid Mahmud Saeb piše vez njega da je imao posebnu vezu i ljubav prema Ahmedijatu i hilafetu. On je, znači, sve svoje uticaje i financije koristio da bi drugima mogao da pomogne. Također je smatrao svojom dužnosti tajno da pomaže druge. I to bi radio da niko ne zna. Još jedan doktor kaže da je Zulfikar bio tako pobožna osoba, mlada osoba. Kad sam ga upoznao, kaže, shvatio sam njegove, znači, kvalitete. On je bio kao među prvima koji je donirao Humanity First organizaciju. Znači, njegov žar da udjeljuje, da služi je bio vrlo, vrlo visokog stepena i hiljadama je udjeljivao. Ali to je pokazivao je toliku jednostavnost i spokojnost da mu Allah podari oprost i milost i njegovim roditeljima i supruzi, svima sabor, da zaštiti njegovu djecu i da njegova djeca nastavi da rade njegova dobra djela. Sljedeća dženaza je od cijenjenog Malik Tabassum Maksud Saheb iz Kanade, koji je nedavno preminuo i na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Njegov otac je postao šehid u Lahoru napadu u 2010. godine. Njegov pradjed s majkine strane je bio također ashab obećanog Mesija alejhi selama i poslije predavanja u Sijalkotu je, znači, kad je čuo obećanog Mesija alejhi selama, prihvatio Ahmedijat. 1991. godine Malik Tabu Sahib je dao svoj život u službu džemata. 2006. je bio postavljen da služi u Umuru Ama i onda 2011. je bio legalni savjetnik za Tahrike Jadid. 2016. sa mojim odobrenjem se preselio u Kanadu sa ostalim porodicama šehida. On nije želio da ide, ali se složio poslije kad sam ga ja posavjetovao. U Kanadi je služio na raznim, znači,
u raznim funkcijama. Redovan je bio da klanja namaze, da posti, redovno je klanjao tahadžud. Veliku vezu je imao sa Kur'anom, ljubav i poštovanje prema hilafetu i uvijek bi bio, znači, odmah bi odgovarao, znači, bilo kakvim instrukcijama od halife. Bio je vrlo pobožan i ljubazna osoba. Iza sebe ostavlja majku, suprugu, sina i 3 kćerke. Dr. Atal Ahmed je njegov sin i on je također doktor u džematu, dao je, znači, svoj život da služi džemat kao doktor. I njegov zet je Umar Faruk Sahib koji je misionar. Njegova kćerka Razija Tabassum piše: on je imao veliku kao predanost prema tabliku. Jednu večer je otišao da radi tablik i neki su ga momci napali. Pobjegao je, ali tada udarili su ga u oko i jedva se je vratio kući. Nije nikome rekao u vezi toga i godinama poslije prošlo je kada je počeo da ima probleme sa tim okom i taj doktor je rekao da je to radi neke stare povrede i on je tad tek spomenuo da šta mu se desilo tad. I on je bio zadovoljan da je njegov vid, znači, oštećen zbog toga kad je on širio, znači, poruku džemata i obećanog Mesija alejhi selama. Malik Tahir Ahmed Sahib piše da je umrli uvijek, znači, služio na neki način od mladih nogu. Bio je vrlo povezan s hilafetom i uvijek je, znači, ostao poslušan sistemu džemata. Bio je jednostavna osoba i uvijek je sve, znači, totalno predao Allahu dželešanuhu i vjerovao da Allah će da odluči na najbolji način u vezi njega. On je odgajao svoju djecu na najbolji način i uvijek je pokušao da i u njih ulije tu poslušnost prema hilafetu i džematu. Još jedna osoba piše: znam ga dugo vremena. Bio je vrlo iskrena, lojalna osoba koji je služio čovječanstvo, koji je bio poslušan hilafetu, imao je ogromnu, znači, vjeru u Allaha dželešanuhu i jednom je objašnjavao nekome u vezi kako da prepozna Allaha dželešanuhu ili spozna u vezi Allaha dželešanuhu. I kad je to govorio, on je plakao mnogo od velike ljubave prema Allahu dželešanuhu. Jedna osoba kaže da mu je dao savjet da ne gledam šta drugi rade, radije zaštiti svoju vjeru i nikada ne puštaj, znači, ogrtač hilafeta, jer nigdje drugo nema mir osim uz hilafet. Uvijek je, znači, bio povezan uz džemat i uvijek je bio spreman da radi sve službe u džematu. Bio je vrlo aktivan, mlad čovjek koji je volio sport, visok, snažan i, znači, sve svoje mogućnosti bi usmjerio u službi džemata. Također je dobio dozvolu da služi u visokom sudu dok je bio još mlad. Također je proputovao cijelim svijetom, a nikada nije, znači, pokazivao nikakvu arogantnost, da mu Allah podari milost i oprost i da njegovo potomstvo nastavi da radi dobra djela kao što su njegova bila. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر